Prema dostupnim podacima sa terena, proletos je u Srbiji zasejano oko 2 miliona hektara oranica u posjedu poljoprivrednih gazdinstava i zemljoradničkih zadruga. Najzastupljenije kulture i ovoga proleća bile su kukuruz na oko 1 milion hektara i soja na 250.000. Ovaka slika je i u regionu Srema, a mi se trenutno nalazimo u okolini sela Adaševaca u Šidskoj opštini na jednoj parceli pod usevom sojom. Kad su u pitanju površine u Šidskoj opštini, one su se prethodnih godina kretale u nivou od nekih 17-18 hiljada hektara pod kukuruzom i oko 10 hiljada hektara pod sojom. Iza nas su izuzetno visoki i pravi tropski dani tokom mjeseca jula sa dnevnim temperaturama koje su se kretale i preko 30 stepeni. Kiše i ovom delu Srema nije bilo danima, eventualno samo mali lokalni pljuskovi, što govori da su usevi u svojoj vegetaciji veoma otežani. Kukuruz je već primetno pretrpeo štete od suše, dok evo ova parcela gdje se nalazimo pod usevom sojom nagoveštava da bi ovdje biljke mogle još da vegetiraju neki period, ali je kiša u ovom momentu najpotrebnija. Kako će vreme biti tokom ovih augustovskih dana, vidjet ćemo, ali eto, po onoj narodnoj da je posle Svetog Ilije sunce sve milije i da je kiša sve potrebnija, nadamo se da će tako i biti.